Na 23. regionalnom takmičenju regije Doboj u pružanju prve pomoći sa realističkim prikazom povreda, stanja i oboljenja, u konkurenciji podmlatka prvo mjesto osvojila je osnovna škola Dositej Obradović iz Doboja, dok je drugo mjesto bila osnovna škola Aleksa Šantić iz Vukosavlja, a treće Sveti Sava Brod. U kategoriji omladine prva je bila medicinska škola Doboj, dok je drugo mjesto pripalo srednjoškolskom centru Mihajlo Pupin Dervinta, a treće srednjoškolskom centru Petrovo. Ovo regionalno takmičenje se posle odlaska djece, odnosno prvaci, odlaze na republičko takmičenje koje će se vjerovatno održati na Palama. Šta da kažem, ovo je sistem takmičenja tako jer djeca se pripremaju 3 mjeseca najmanje sa profesionalnim doktorima koji obučavaju našu djecu. Nadamo se da će što veći broj omladine uključiti u razna takmičenja pomladka i omladine Crvenog krsta. Direktor osnovne škole Nikola Tesla Ljubiša Đurić istakao je kako su počastovani da su domaćini ovogodišnjeg regionalnog takmičenja. Uopšte nije bilo nešto posebno teško organizovati ovo takmičenje, pošto smo imali veliku pomoć lokalne zajednice i opštinske organizacije Crvenog krsta Dervinta. Zajedno sa mojim saradnicima doveli smo to, mislim da ćemo biti dobri domaćini i da će sve proteći u fer i korektnoj borbi. Otvaranju takmičenja prisustvovao je i zamjenik načelnika opštine Dervinta Siniša Jeftić, te podsjetio da je Dervinta po četvrti put domaćin jednog ovakvog takmičenja. U sedmici kada obilježavamo dane sedmicu Crvenog krsta i svjetski dan Crvenog krsta, prilika je da se prisvetimo i zahvalimo svim aktivistima Crvenog krsta, donatorima, dobrovoljnim davacima, ljekarima i svima onima koji daju svoj doprinos da se ovaj humani čin koji radi Crveni krst provede svoje aktivnosti i prilika je da im se zahvalimo i obilježimo svjetski dan. Na takmičenju je učestvovalo 11 ekipa, od toga 5 ekipa podmlatka i 6 omladine. Organizator takmičenja bila je opštinska organizacija Crvenog krsta Dervinta, dok su stručni dio sproveli ljekari Doma zdravlja Dervinta.